Jedno od 5 agregacijskih stanja je plin, plinovito agregacijsko stanje. To je drugo najčešće stanje u kojem se materija nalazi u svemiru. Vrlo visoko, drugo mjesto odmah nakon plazme. Sve je napravljeno od atoma. Atomi su zapravo napravljeni od manjih čestica, ali atom je najmanja građevna jedinica materije koja ima karakteristična svojstva kemijskog elementa. Ti atomi se vežu jedni za druge, tvoreći tako nakupine atoma koje zovemo molekule. I ta materija čini 5% našeg vidljivog svemira. Samo 5. Ostatak zapravo nemamo pojma što je. Pa taj nevidljivi dio zovemo tamna materija i tamna energija. Ali o tome možda neki drugi put. Plin možemo ugurati u neku posudu, u dušek, kako se to kaže, luftić. I on će ispuniti tu posudu. Plinovito agregacijsko stanje je karakteristično po tome što nema stalan oblik, ali nema ni stalan volumen, pa će jednostavno ispuniti čitav prostor posude u koju ga stavimo. To naravno vrijedi u nepromijenjenim uvjetima. To znači da taj plin ne smijemo na nekakav način razdvajati ili eventualno grijati. Stoga nema rezanja, niti gorenja, mada bi baš volio vidjeti frajera ili frajericu koji bi škarama razrezali plin, no mislim da shvaćate što želim reći. Atomi vodika, primjerice kao najrasprostranjeniji elementi u svemiru, ili bilo koja druga čestica u plinu, u atmosferi, u zraku koji dišemo, u naizgled praznoj flaši, su usamljeni letači, solofuri. To je bila veća energija koja ih je izbacila iz neke zvijezde ili iz površine neke kapljice. To im je veća brzina, što znači veća kinetička energija. Svako od njih ima svoju unutarnju vibru, drmež, ples. Ima tu glazbu na slušalicama iz Walkmana kao Star-Lord iz Guardians of the Galaxy ili nekog drugog modernijeg prijenosnog uređaja za reprodukciju glazbe. Giba se pravocrtno. Sve čestice. Kako se sve čestice gibaju? Između tih nekakvih sudara. Pravocrtno. Nema vrludanja. Ne može on samo inicijativno skrenuti. Giba se stalnom brzinom. Konstantnom. Nepromjenjivom brzinom. Znanstvenim rječnikom jednoliko. Što ima veću brzinu, ima veću kinetičku energiju. Što ima nižu brzinu, ima nižu kinetičku energiju. Na njega ne djeluju sile i želi raditi ono što radi. Gibat se. Prvi Newton zakon to gibanje savršeno dobro opisuje, ali o tome u nekom drugom vremenu i nekom drugom svemiru. Zanimljivo je da on nije sam. Tu i tamo neko drugi proleti. I on tako ide. Pravocrtno, jednoliko, usamljeno, sa izrazito velikom socijalnom distancom, zapravo bi bilo bolje reći fizičkom distancom. I dokad? Pa dokad ga nešto ne zaustavi, što može biti neki zid, neka stjenka posude u kojoj se nalazi, ili neka druga čestica na koju slučajno naleti. Ta druga čestica koja može imati drugačiju brzinu i stoga drugačiju kinetičku energiju. Do sudara. Ishodi sudara su očekivani, logični. Znamo kamo će dalje. Ti ishodi imaju predvidljiv rasplet. Vrlo je jednostavno izračunati gdje će i kako otići. Više manje srednjoškolska matematika i fizika s kojom smo uspješno poslali čovjeka, odnosno nekoliko njih na mjesec i natrag žive. Nećemo očekivati da odu u ovim smjerovima, niti u ovim smjerovima, i opravdano možemo predvidjeti da će njihove putanje nakon sudara biti otprilike u ovim smjerovima. Znanstveni termin za takve vrste sudara je elastični sudar. No kao što rekoh, oni nisu sami. Njih ima puno, jako puno. Oko njega je hrpetina drugih čestica. U fizičkom modelu čestice možemo prikazati točkicama. One su jako male. Toliko male u usporedbi sa prostorom u kojem se nalaze, da možemo reći da su točkaste, krute i sfernog oblika. Znanstvenim rječnikom to zovemo materijalnim točkama, od kojih se svaka giba po istim pravilima, pravocrtno i jednoliko. Ali su te čestice udaljene, dosta udaljene, toliko rijetke u tom plinu, pa plin ima puno manju gustoću od agregacijskih stanja s nižim energijama. Njihovo međusobno međudjelovanje rijetko se događa. Većinu vremena furaju solo,
usamljeni, a kad se sudare, brzo se i razdvoje, elastično. Te međumolekularne sile su izrazito male, jako male, kratkog trajanja. U realnosti, neki se i zakače jedne za druge, pa otkače. Većina stvarno i odmah odbije. Potencijalna energija, kao energija koja ovisi o položaju naspram nečega, naspram drugih čestica, se povećava kako se oni približavaju jedni drugima, pa se smanjuje kako se međusobno udaljavaju. Pa te energije zapravo više nema nego što ima. A kad je ima je jako mala. Pogotovo ako se sjetimo da čestica u plinu ima jako puno. Te interakcije, to međudjelovanje, zvuči komplicirano i zapravo je komplicirano. Stoga modelom pojednostavljujemo stvarnost, kako bi lakše opisali i uočili zakonitosti prirodnih pojava. Fizičari to često rade, zanemaruju stvari, pa je znanstvenim rječnikom međudjelovanje zanemarivo. Ne smijemo reći da je potencijalna energija nula, da je nema, ali možemo reći da je jako mala, toliko mala da je skoro nula, to jest približno jednaka nuli. Ima ih mnogo, svi se gibaju pravocrtno, svi se gibaju stalnom brzinom jednoliko, samo ćemo neke nacrtati. Neki su brži, neki su sporiji, tu i tamo će se dogoditi nekakav sudar sa predvidljivim raspletom. Svaka ima nekakvu brzinu. Uočite da i ovo mogu prikazivati vektorima. Vektori su veličine koje imaju iznos, smjer i orijentaciju. I kada ne bi bilo stjenke balona da ih na nekakav način sputava, taj plin bi se proširio do beskonačnosti. Znanstvenim rječnikom ekspandirao. Primjerice, svemirske maglice. One nastaju kada zvijezde eksplodiraju. U tom procesu ima stvarno jako kompleksnih termonuklearnih reakcija, nastaje plazma, ali nakon što je sve gotovo, nakon što se to sve toliko raširi, ostaje plin. Ostaje plinovito agregacijsko stanje od tvari od čega je nekad zvijezda bila napravljena. Svemir je pun prašine, kompleksnih molekula koje su toliko udaljene jedne od drugih da su zapravo u plinovitom agregacijskom stanju. I kao rezultat eksplozija zvijezda u svemiru, taj plin čini drugo najčešće stanje materije u vidljivom dijelu svemira. I kada gledamo to mnoštvo čestica, sve čestice, svaka od njih ima neku brzinu, međusobno različitu brzinu od drugih, što znači da svaka od njih ima nekakvu kinetičku energiju. A po definiciji, prosječna kinetička energija svih čestica u tijelu je povezana sa temperaturom sustava. Možemo reći da je proporcionalna, pa što kinetička energija raste, temperatura raste, a ako kinetička energija pada, onda će i temperatura pasti. Idemo malo pogledati ovoga tu. Izgleda da će se zabiti u stjenku balona s unutrašnje strane. Pa ajmo povećati priču. On u trenutku sudara djeluje nekakvom silom na stjenku balona, na stjenku posude u kojoj se nalazi. To čini koliko je dug i širok. Drugim riječima, djeluje na nekakvu površinu sebe. Po definiciji tlaka, to je sila kroz površinu, odnosno sila koja djeluje na površinu. Možemo pisati da je sila kroz površina jednaka tlaku. Ako pogledamo s mjernim jedinicama, po našem dogovoru odvajamo ih uglatnim zagradama, imamo Newton po metru kvadratnom. Tu mjernu jedinicu definiramo kao Pascal. Oznaka je PA. U čast francuskog filozofa, matematičara i fizičara iz 17. stoljeća, Blaise Pascala, izumitelja mehaničkog kalkulatora i još primjerice izumitelja šprice. On je postavio nešto što možemo nazvati prvim sustavom javnog prijevoza i to u Parizu. Ali je njegov doprinos znanosti u razvoju geometriji iznimno značajan. Wow, cool man! No, što ako maknemo uvjet da nema gorenja? Nema baš toliko smisla otvorenim plamenom približavati se balonu napuhanim zrakom, stavite malo vode u njega pa onda možete, no tu energiju možemo dobiti tako što ga stavimo na sunce. Ta energija je toplina.
Ulaskom energije izvana u naš zatvoreni sustav balona, te topline, česticama raste prosječna kinetička energija, pa im zbog toga raste temperatura. A ako im raste temperatura, to znači da se one brže gibaju. To znači da će češće udarati u stijenke balona s unutrašnje strane. Pa broj udaraca sa stijenkom posude raste s porastom temperature. Pa možemo reći da je temperatura proporcionalna broju udaraca. Drugim riječima, niža temperatura, niži tlak, viša temperatura, viši tlak. To jest, temperatura je proporcionalna tlaku. No isto tako, ako raste temperatura, znamo da će se zbog tih udaraca sada taj balon proširiti, iako s druge strane balona isto tako udaraju čestice zraka, no ako ovima unutra naraste temperatura, balon se širi. Znači, viša temperatura vuče za sobom viši volumen. Drugim riječima, temperatura je proporcionalna volumenu. Život na našem planetu postoji između ostalog i zbog toga što su nama bitne molekulice kisika u plinovitom agregacijskom stanju u atmosferi. U tom prostranom oceanu plina na čijem dnu mi živimo. Taj zrak koji dišemo vezan je za naš planet zemljinom masom, zemljinom gravitacijom. Gušća je na nižim nadmorskim visinama i 99% nje se nalazi u prvih 20 km visine. Ali je kombinacija gustoće i tlaka već na 3,5 km takva da bi 70% ljudi imalo velikih poteškoća u disanju. No, rasprostire se ona i dalje i iznad 100 km, što je granica kada svemir počinje. Vidite li je? Vidite li je kako sjaji? Taj svjetlutskavi tanki sloj sa lijeve strane, obasjan suncem koje se nalazi iza. I puno ostalih planeta ima atmosferu, po tome nismo ništa posebniji. Ona je posebna po tome što je nastajala milijunima godina, što nas štiti od štetnog zračenja iz svemira. Tu krhku ravnotežu molekulica u plinovitom agregacijskom stanju, koje život znače, vrlo lako možemo uništiti. Zagađenjem, industrijom, fosilnim gorivima. Stoga je treba jako dobro čuvati, maziti i paziti, jer nema planeta do doma.